utisak, ali čini mi se da je Partizan imao mnogo više loptu u svom posjedu od domaćina. Moram priznati da sam očekivao mnogo bolje uslove za rad komentatora od onih koje sam dobio. Ivić, proigravanje, nema ofsajda, evo šanse za Eduarda, šansa za Eduarda, loš prijem lopte, Eduardo još uvek ima šansu, Tomić, gol! 1:0 za Partizan, 65. minut. Velika radost fudbalera Partizana i stručnog štaba, svi sa klupe su skočili, pritrčali aut liniji, čestitaju strelcu. 65. minut. Pogodkom Tomića Partizan vodi sa 1:0. Rekao sam i u prvom poluvremenu u par navrata da se Eduardo tu iza leđa odbrane prosto šunja, da tako kažem, da upotrebi taj kolokvijalni izraz i pokušava da izbjegne zamku, ofsajd zamku odbrane. Uspeo u ovoj situaciji, nije uspeo da iskoristi šansu koja se njemu ukazala jer je Keteleš dobro ušao u šut, ali odbijenu loptu i akciju pratio je na pravi način Nemanja Tomić.